Do 9 sati ostalo još 25 minuta i pričamo malo o našem gradu. Naime, o infrastrukturi primetili ste i sami da je definitivno dosta izmenjena i tek će se menjati. A evo o čemu se radi. Na Novom groblju u Boru je počela izgradnja temelja za montažnu crkvu, zatim zamena stolarije se vrši na hramu Sveti Đorđe II u Boru, u planu je izgradnja i nove crkve preko puta Doma zdravlja. Počeli su javni radovi i to pre par dana, tačnije 1. septembra u javno-komunalnim preduzećima Vodovod i 3. oktobar. Pričat ćemo koliko je miliona dinara izdvojeno iz budžeta, zatim pričat ćemo i o mehanizaciji za javno-komunalna preduzeća, do sada je koliko vozila kupljeno. O svemu tome, ovoga jutra družimo se sa članom gradskog veća u Boru, Radmilom Goševcem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Pa evo, Radmilo, da krenemo najpre sa ovim crkvama. Počeli izgradnja temelja za montažnu crkvu, je li tako? Tako je, na Novom groblju. Ona je postavljena u delu preko puta kapele i možete da upoznate naše sugrađane koliko je miliona dinara izdvojeno za sve ovo. U ponedeljak smo svečano položili kamen temeljac za izradu temelja gdje će se montirati montažna crkva koja će stići u Boru najrealnije negdje oko 1. oktobra. Izdvojeno za izradu samog temelja jeste oko 2 miliona dinara, dok sama crkva košta oko 6 miliona dinara, tako da ukupan projekat iznosi oko 8 miliona dinara. Dosta toga smo radili i radimo za Srpsku pravoslavnu crkvu u Boru. Naime, mimo toga krenuli smo i sa obnovom fasade na crkvi u Brestovcu, gdje je vrednost radova oko 2 miliona i 200 hiljada dinara, a ujedno je plan da se početkom oktobra krene i sa uređenjem kako dela fasade, tako i zamene stolarije na crkvi koja se nalazi u mjesto zajednici Sever, odnosno gradskoj glavnoj crkvi. Vrednost projekta tog jeste oko 2,8 miliona dinara, tako da ukupno je za ovu godinu predeljeno preko, znači što se tiče samih projekata, oko 5 miliona dinara što je dato crkvi da samo sprovede projekte, znači 2,2 miliona za crkvu u Brestovcu, 2,8 miliona za crkvu u gradu i 8 miliona što je dato za izradu montažne crkve na Novom groblju u Boru. To je samo početak. Plan je neki da se u narednoj godini, mislim da ćemo već u toku sljedeće nedelje sesti sa sveštenstvom Srpske pravoslavne crkve i da dogovorimo šta je neophodno uraditi u 2024. Naša neka zamisao jeste da se obezbede i naruče još par montažnih crkava za sva sela u kojima trenutno nema crkava, kao i crkva za mesnu zajednicu Brestovačka banja, odnosno u Banjskom polju. Neki plan jeste da se u narednoj godini odvoje sredstva i za sređivanje zvonika u crkvi u Slatini i uređenje crkve u Luci. Ali to je ostalo Da. Tako da mislim da zaista za Srpsku pravoslavnu crkvu nikad se više nije izdvajalo i nikad se više nije i obnavljalo i gradilo novo. Dakle, da obavestimo još jedan put sve meštane svih sela, da će imati, ako ne novo, ono renovirane crkve će svakako imati. Gde su postojeće, bit će renovirane, gde nema, u kom selu nema trenutno crkava, kupit će se montažna. A što se dešava s ovim prostorom preko puta Doma zdravlja? Pričalo se i tu da će biti izgrađena crkva. Pre nekih nedelju dana sa gradonačelnikom smo obišli taj deo grada. Plan je neki da se, gdje su postojeće one barake preko puta Doma zdravlja, pravi gradski trg, da se u nastavku izgradi nova bolnica, Europski vrtić i jedna Srpska saborna pravoslavna crkva koja će biti i veća i lepša nego trenutno postojeće u gradu Boru. Dobro. Pomenula sam malo čas i javne radove. Krenuli su javni radovi pre par dana, tačnije u petak, je li tako? Tako je. 1. septembra su otpočeli javni radovi. To je druga grupa javnog rada ove godine. Grad Bor je u 2023. opredelio 30 miliona dinara za meru aktivne politike zapošljavanja u vidu javnog rada. Prva tura javnog rada je bila početkom godine. Na njoj je bilo angažovano 76 ljudi. Vrednost tog prvog javnog rada je bila 15 miliona, gdje su ljudi, odnosno lica uključena u tu politiku aktivne mere zapošljavanja, imale naknadu 30 hiljada dinara mjesečno. Prva tura javnog rada je trajala 4 mjeseca, također ova druga tura što je počela 1. septembra isto traje 4 mjeseca, ista je vrednost 15 miliona dinara, ista je naknada po licu, to je 30 hiljada dinara. Tako da za celu godinu je 152 ljudi uključeno u ovu aktivnu politiku mere zapošljavanja. Isto ponavljam, nikad veći iznos i za to nije bio opredeljen, ali moram da napomenem da smo i sad krenuli i drugu turu stručne prakse.
9 miliona dinara je opredeljeno iz budžeta grada Bora za tu meru. U prvoj turi, koja je isto bila početkom godine, je bilo angažovano 22 ljudi, dok je sada plan da se počne 18. septembra, da ljudi počnu da rade, gde će iznosi njihovih naknada biti u zavisnosti od stepena stručne spreme, gde će 7. stepen imati 32.000 dinara, 6. stepen 30.000 dinara i 4. stepen 28.000 dinara. Znači, 10 ljudi će krenuti po toj meri zapošljavanja i počet će 18. septembra i trajaće u zavisnosti od stepena stručne spreme koje lice poseduje. Znači, ukupno je za ove godine po stručnoj praksi angažovano 32 ljudi i iznos je 9 miliona dinara. Da, i nije se dešavalo da u toku godine se angažuju više puta. Nije. Da, neki plan je i za 2024. i za naredne godine. Samo uvećavamo iznosi što više ljudi da angažujemo, što više ljudi da radi. Dobro, što se tiče mehanizacije za javno komunalna preduzeća, mi smo radili priloge pa znamo, kupljeno je ukupno tako 16 vozila. I to samo 2023. Uh-huh. I samo počelo 2021. grad Bor je samo javno komunalno preduzeće 3. oktobar kupio nekih 17 ili 18 novih vozila. Uh-huh. 2023. za javno komunalno preduzeće 3. oktobar je kupljeno 11 vozila, za javno komunalno preduzeće Vodovod 2 nova vozila i za javno komunalno preduzeće Toplana Bor je kupljeno 3 nova vozila. Nikad se više nije ulagalo. Mislim da je vrednost svih tih nabavljenih vozila u 2023. preko 300 miliona dinara. Svakom preduzeću mnogo znači, svako novo vozilo koje stigne u njihov krug preduzeća olakšava im obavljanje svih komunalnih delatnosti koje im je grad Bor poverio. Najviše možda trenutno znači javno komunalno preduzeće 3. oktobar, koje je sa ovom novom mehanizacijom podiglo svoj nivo obavljanja svih komunalnih usluga. Dobro, jer imamo još nešto možda bitno što bismo mogli da kažemo našim sugrađanima. Što se tiče same mehanizacije, evo i sad trenutno radimo na tome. Od sva tri javna komunalna preduzeća zatražili smo šta im je neophodno za kupovinu za 2024. godinu, tako da i to ćemo u narednih 7 do 10 dana imati, pa ćemo tada pričati šta ćemo kupovati u 2024. To je najbolji vid saradnja između vas i ovih javnih komunalnih. Oni najbolje znaju što njima treba. Tačno. Dobro, šta vas još očekuje ovako zvanično do kraja godine? Ovi radovi će negdje doći do pola. Ove crkve montažne, pretpostavljam da to i ne traje dugo, ta izrada. Montiraju se i ona su spremna za... Izrada montažne crkve traje oko nekih mjesec do mjesec i po dana. Uh-huh. Tako da, opet ponavljam što se tiče crkve na Novom groblju u Boru, neki plan je oko 1. oktobra da bude i svečano otvaranje uh-huh. te crkve u prisustvu sveštenika kako iz Bora, tako i Ilariona koji je zvao, najavio se i ima veliku čast i radost da otvori novu svetinju. Da li imamo možda još nešto što nismo napomenuli, a što je veoma bitno? Dakle, trenutno su Boru asfaltira kako u selima, mm-hmm, tako i u gradu. Da, to smo imali prilike da vidimo. Vrednost radova za asfaltiranje u selima iznosi 250 miliona dinara. Također isti iznos opredeljen i za asfaltiranje u gradu. Vidite i sami, ekipe su na terenu. Trenutno se radi mesna zajednica Sloga i mesna zajednica Novi gradski centar. Sljedeće mjese zajednice jesu mjese zajednica Mladost, pa mjese zajednica Rudar i tako sve ka starom delu grada. Rokovi za završetak svih posla su 31.12. ove godine, tako da nadamo se da će... Novu godinu ulazimo sa novim asfaltom, tako bi trebalo. 70.000 metara kvadratnih je opredeljeno za asfaltiranje grada, tolika kvadratura je i za sela, s tim što u gradu je odvojeno iz izradu 12 km novih ivičnjaka da se postave i odvojeno je, ja ne znam, mislim oko 3 do 4.000 kvadrata behaton ploča da se postave na stazama trenutno. Dobro. Tako da radi se, vidi se. Da, radi se. Dobro, Radmilo, hvala puno na gostovanju i nadam se da ćemo se vidjeti još jednom da pred kraj godine da vidimo dokle smo stigli. Da sumiramo šta je urađeno. Hvala vam još jednom. Hvala vama što ste me pozvali.